Sudeći po informacijama koje javlja Radio Slobodna Evropa, pozivajući se na nekoliko regionalnih medija, Rusko ministarstvo odbrane počeće početkom aprila sa novom kampanjom regrutacije 400.000 profesionalnih vojnika. Ministarstvo je navodno poslalo naloge ruskim regijama u kojima se navodi broj ljudi sa kojima moraju da budu potpisani vojni ugovori. Radio Slobodna Evropa piše da su stanovnici ruske Voronješke oblasti počeli da primaju pozive u vojne odseke, kao i u septembru prošle godine nakon takozvane delimične mobilizacije, koju je objavio ruski predsjednik Vladimir Putin. Slanje ovih poziva može da znači da uskoro započinje drugi talas regrutacije ruskih snaga za rat protiv Ukrajine. Lokalne vlasti tvrde da se stanovnici pozivaju u odseke za regrutaciju isključivo kako bi ažurirali svoje podatke o vojnoj registraciji. Krajem oktobra prošle godine Putin i ruski ministar odbrane Sergej Šojgu izjavili su da je mobilizacija završena, ali je dekret o delimičnoj mobilizaciji ostao na snazi.